بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga braćo i cijenjene sestre, drago mi je, posebno mi je čast da imam priliku sa mnogima od vas ponovo da se družim, to jeste drugi put nakon onog druženja ljetos. I drago mi je da ono što nas spaja i navodi na ova druženja jeste srž naših postojanja na dunjaluku, a to je Allahova dželešanuhu vjera. Jer onaj ko ne spozna srž i suštinu svog postojanja, ma šta radio u životu i ma kakve uspjehe postigao u očima ljudi, ti uspjesi na kraju neće značiti ništa. Kao što je uzvišeni Allah opisao, oni koji će doći na sudnjem danu, pa će htjeti da nađu način, kao što ljudi na dunjaluku iznalaze načine da se riješe problema. Onaj ko treba da izvrši neku kaznu, iznalazi način kako da se iskupi kaznu. Ili će platiti kaznu, ili će odraditi kaznu, da bi na kraju ponovo bio na slobodi. Pa kod ljudi najviše djeluje, najefikasniji je novac i zlato. Tako će pokušati neki ljudi, poželjet će na onom svijetu da imaju mnogo zlata. Vidjet će da je situacija žestoka, pa će poželjeti sa mnogo zlata. Inna allazina kafaru wa matu wa hum kuffar law anna lahum, oni koji ne vjeruju i koji umru tako, kaže da im je brda zlata, neće se moći iskupiti. Neće se moći iskupiti, neće ništa paliti. To je na dunjaluku bilo i prošlo. Pa je ta srž, suština postojanja insana nešto najvažnije. A suština spoznaje ili način kako spoznati suštinu je najbolja da bude direktna od gospodara. Ne da ti pojašnjavaju ljudi. Ne da ti pojašnjavaju ljudi. Ne da ti tumače ljudi. Nego direktno da ti gospodar kaže kako i šta. A gospodar je to uradio preko svoje objave. Zadužio je najtačnija stvorenja koja je stvorio. Stvorenja koja nikada ne griješi i nikada nisu nepokorna. Njih je zadužio da svoju poslanicu dostavi ovim stvorenjima koja griješe, koja zastranjuju. A to su meleci. Direktna veza posebno sačuvana. I vi danas kada imate, hoćete da nekome pošaljete nešto vrijedno, novac ili zlato ili neke vrijedne papire, vi ne šaljete to sa svakim. Ne šalje se to sa svakim. Šalje se sa onim za koga se zna da će to proslijediti. Pa će se uzeti naknadna fina za tu uslugu, ali samo onome za koga se vjeruje da će povjerljivo dostaviti. Pa kad kod nas ljudi je tako, kako da gospodar ne izabere onoga koji je povjerljiv da dostavi objavu? I zato je uzvišeni opisao svoju knjigu, Kur'an. I taj proces prenošenja Kur'ana na jednostavan i lijep način. Kul nazzala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-mundhirin bi lisanin arabiyyin mubin. Reci, njega je spustio od Allaha povjerljivi Džibril na tvoje srce, o Muhammede, da bi bio od onih koji opominju. I ovaj proces koji je
prošao, kako je do nas spuštena Allahova knjiga koju mi sada direktno možemo da čitamo. Direktno slušamo šta je svrha postojanja, direktno kako da izvršimo tu svrhu. Jer gospodar nije nas ostavio da nam je rekao svrha vam je to. Vama halaktu džinde vol inse illa li abudun, stvorio sam džinde i ljude samo da me obožavaju, nego nas je polučio kako da to uradimo. Kaže, dužan si klanjati 5 dnevnih namaza. Kako se obavlja namaz? Ne znam. Kada se obavlja? Ne znam. Moraš pojasniti čovjeku kako i šta da bi mogao ispuniti ono što mu ti kažeš da je dužnost. Pa ovaj proces da je Allah Žešanu postepeno preko Džibrila povjerljivog na srce poslanika alejhi salatu vesselam dostavio Kur'an bilisanin arabijin mubin, na jasnom arapskom jeziku, je proces koji je opisan u jednom ajetu i sadrži sve elemente koji su nama potrebni da spoznamo uputu. Sadrži vjerovanje u Allaha, da Kur'an dolazi od Allaha. Sadrži vjerovanje u meleke, odnosno da Kur'an dolazi preko Džibrila. Sadrži način, postepenost, kako je to objavljeno i sadrži kome je objavljeno, ko je postao poslanik. Jedan kuranski ajet. I ne samo to, već sadrži gdje je došao Kur'an. Na srce Muhammed alejhi salatu vesselam. I vi znate kad kažu mjesto nijeta je srce. Hoće da kažu da se nijet ne treba izgovarati. Jer Allah zna ono što je u srcu. I ne trebamo ga o tome obavještavati. Ali neki kažu doneseš nijet u mislima. Postoji razlika između misli i srca. I zato uzvišeni kaže ala kalbik, tebi smo ga stavili na srce, o Muhammede, preko Džibrila alejhisselam, da ga zapamtiš, da ga prihvatiš, da duboko u njega vjeruješ, ne da razmišljaš samo, nego da duboko vjeruješ u njega. Ako je poslaniku alejhisselatu vesselam trebalo da mu Kur'an bude u srcu, onda trebamo da znamo da i nama Kur'an mora biti u srcu. To da nam Kur'an bude u srcu podrazumijeva nekoliko stvari. Prva stvar je vjerovanje u Kur'an da je on Allahu dželešanu objavio. To je prva stvar. Druga stvar, da vjerujemo općenito u njegova značenja, iako ih ne znamo sva. Je li tako? Čak ni hafizi Kur'ana ne znaju sva značenja Kur'ana. Oni znaju na pamet ajete, harfove, ali ne znaju sva značenja, jer jedan ajet može sadržavati mnogo značenja. Mi općenito vjerujemo, isto kao što vjerujemo u sunet poslanika, ali i salatu selam. Jel zna neko od vas sav sunet poslanika, ali i salatu selam? Ne znam, ali općenito, kažemo, vjerujemo da je to dio objave, Kur'an i sunnet koji je objavljen poslaniku, sallallahu alaihi sallam. Ali ne znamo, možda ne znamo ni onih 40 hadisa imama Nevevija. Ali načelno vjerujemo kompletan sunnet i nastojimo da to bude naš moto u našoj vjeri, da slijedimo tu dvodijelnu objavu, Kur'an i sunnet. Potom, da čovjek, treća stvar, nauči neki minimum iz Kur'ana. Može li čovjek biti musliman da ne zna ništa iz Kur'ana? Sanjali? Ništa iz Kur'ana ne zna. Može li biti musliman? Može biti musliman. Primi, tek islam. Ne može odmah znati Kur'an na pamet. Ti kažeš, prvo nauči Fatihu, pa onda reci ašhadu la ilaha illallah, ašhadu anna Muhammeda rasulullah. Ne ide, on prvo izgovori, svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha, da je Muhammed Allahov poslanik. Onda kaže, e sada treba da naučiš se obaviti namaz. A šta je namaz? Molitva. I onda mora naučiti se Fatiha. Mora se naučiti etahijatu. I usput rečeno, neki ljudi griješe kada podučavaju
kada uče i kada podučavaju druge. Kaže, prvo trebaš da naučiš subhaneke, pa onda da naučiš euzu billu, pa onda da naučiš fatihu, pa je suru, i onda još jednu suru, je li tako? Za onaj drugi rekat. Da znaš, poslije fatihe da polučiš još jednu suru, pa onda učiš dalje. Je li tako? Nije tako. Prvo se nauče farzovi namaza. Nauči fatihu prije subhaneke. I prije sure iza fatihe nauči etehijatu. Jer fatiha i etehijatu su farzovi. Farzovi po konsenzusu. Općenito. A subhaneke spada u sunnete namaza. Tako da nije čovjek dužan da bi bio musliman naučiti nešto iz Kur'ana i zato mu je potrebno ono općenito vjerovanje u Kur'an. Tek kada prihvati islam, onda postaje mu dužnost da nauči neki minimum. Šta je minimum da čovjek poznaje iz Kur'ana? Ono što je neophodno za obavljanje namaza. To su fatiha i eventualno jedna sura kod onih učenjaka koji kažu da je učenje sure poslije fatihe vađib. Potom, da čovjek zna da što više spozna Kur'ana, što više Kur'ana razumije u svom, nosi u svom srcu i razumije, da time se njegov iman nadograđuje i raste. U hadisu kojeg je zabilježio Imam Tirmizi, Allahov poslanik alejhiselatu vesselam spomenuo je hadis koji opisuje tu nadogradnju imansku na specifičan način. Poslanik alejhiselatu vesselam kaže, onaj ko ne zna ništa iz Kur'ana, to je kao srušena kuća. U srušenoj kući ne živi niko. Možda ni džini neće da žive u srušenoj kući. Nema života u toj kući. Kao što u srušenoj kući nikoga ne živi, nema živog insana, nema žive duše. Tako srce u kojem nema Kur'ana kao da nema života. I zato što ima više Kur'ana u srcu, to ima više života. Kojeg života? Duhovnog života. Imanskog života. Naučnog života. Jer najveće znanje, braćo i sestre, je znanje Kur'ana. Ono je vrhunac. Vrhunac vjere. I zato je poslanik, zato je Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma rekao, onaj ko zna Kur'an na pamet, kao da mu je Allah dao objavu u njegovim prsima, s tim da nema poslanika poslije Muhammeda alejhi salatu vesselam. To je dio objave. Objava u srcu. I zato hvala Allahu, svi vi, djeca vaša, vaše supruge i vi ovdje, svi nosite dio objave u svom srcu. Dio te poslastice poslaničke sa kojom osjećamo slast vjere i imana. I htio sam da jutros kroz nekoliko ajeta spomenemo neke od tih vrijednosti Kur'ana. Imam Buharija zabilježio je u svom sahihu da je Ebu Bekr Siddik radijallahu ta'ala anhu na početku islama htio da ode i učini hijđru iz Mekke u Abesiniju. Dakle, Ebu Bekr je krenuo da učini hijđru prije hijđre iz Mekke u Medinu i prije hijđre koju su radili muslimani, učinili muslimani u Abesiniju, jer su bile dvije hijđre u Abesiniju, poznato vam je. Ali ova hijđra je bila prije toga. Da bi sačuvao svoju vjeru, jer Ebu Bekr nije mogao, teško mu je bilo u Mekki da bude musliman. Ebu
Bekr, iako je bio ugledan, teško je bilo. Dolazili su pritisci. Kao što su dolazili poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, dolazili su Ebu Bekr. Poslanik, alaihi salatu wasalam, je bio ugledan, Ebu Bekr, radijallahu anhu, bio je ugledan. Ali uglednik prihvati islam i odmah ga kažu nešto nije u redu, sa njim malo psihički kaže nešto je na psihičkoj bazi. Tako danas kažu. Tako su Ebu Bekr, odmah su mu prigovorili. Ebu Bekr odlučuje da ide i odlazi, izlazi iz Mekke i na putu prema Besini sretne ga čovjek po imenu Ibnu Ed-Daginne ili Ibnu Ed-Daganne. Kaže, gdje si ti krenuo? Kaže, moj narod ne da mi da obožavam svog gospodara. Kaže, izašao sam, napustio sam Meku i idem. Kaže on, čovjek poput tebe ne smije da ide i ne smije niko da ga istjeruje. Kad imaš nekog vrijednog, makar se ne slagao s tobom, makar imao sasvim oprečne stavove u temeljnim stvarima, razuman insan, on zna da takvog treba čuvati. Neki bi da očiste svoje društva od drugih, pa su tako kod nas pokušali da uradi etničkim čišćenjem. Pa kao što nije razumski u redu da etnički očistiš neku zemlju ili neki grad od muslimana, tako nije ni razumski da muslimana koji koristi, koji doprinosi društvu, kažeš mu izvini idi. I zato je li smeta na zapadu muslimani da budu tu? Inženjeri, ne znam, u velikim firmama, naučnici, ljekari i tako dalje. I kažu, vjera, jer razum radi. Zašto da ja ne iskoristim njegovo znanje, njegove sposobnosti, njegove vještine, njegov rad? I zato ovaj Ibn Daginne, razuman insan, nije bio ko Mekelije koji su taj razum pogrešno počeli koristiti. Ibn Daginne kaže, čovjek poput tebe niti treba da izlazi, niti smije ko? Nema smisla, toga se istjeruje. Halo ljudi, ste li dobro? Kaže, ideš nazad, ja ću te uzeti pod svoju zaštitu. Kada su uzimali pod zaštitu, to znači da dođu i kažu, ova osoba je pod mojom zaštitom, što znači ne smije ga niko dirati. Ako ga bude dirao, znači da mora imati posla sa mnom. Najsličnije danas u našem vremenu tome, na tom većem nivou, jeste azil. I vidjeli ste, kako kažu politički disidenti, oni koji se suprotstavljaju vlastima u nekim zemljama, kada ta vlast želi na nelegalan način da ih uguši njihovo djelovanje, oni napuste zemlju. I onda traže azil. Da ih druga zemlja prihvati i štiti. I ovi kažu, taj kod nas je kriminalac. Ruši nam sistem, ruši... Oni kažu, nije on kriminalac. Dokažite da je kriminalac. On je politički oponent. Nije kriminalac. I kao takvog političkog oponenta, bez obzira što se mi ne slažemo sa njegovom politikom ili ideologijom, mi ćemo ga zaštititi. Ili drugi vidovi azila koji su vama poznati. Ali poenta je da ga je Ibn Ed-Daginne uzeo pod zaštitu. Došao je kod Kurejšija i rekao im, Ebu Bekr je čovjek koji ne smije da se istjeruje. Ja ga uzimam pod svoju zaštitu. Niti smije iko da pomisli da takav čovjek treba da ode. Kažu oni, on nama remeti red. Mi ne možemo da ga tolerišemo. Ne možemo da ga tolerišemo. Kažu on kaže, on je pod mojom zaštitom. Kažu, može biti pod tvojom zaštitom samo pod uvjetom da namaz obavlja u svojoj kući, da ne izlazi iz svoje kuće i da javno ne uči Kur'an. I ovdje vidite da je namaz propisan kada?
prije Isra i Mirađa, prije 10. godine po poslanstvu, propisan je namaz. Znači, je propisan namaz. Nije bio obavezni mučiljen. I nije bilo propisano obavezno 5 dnevnih namaza. Jer, subhanallah, namaz ima čudnu djelotvornost na insana. Onaj ko spozna namaz i zavoli namaz na način da voli da ga klanja i kada mu nije obavezan, da je osjetio slast namaza. A kad čovjek ono klanja samo zato što mora, on nije osjetio slast namaza. Vi znate, čovjek koji izdvaja imetak samo zato što mora da izdvaja imetak. I čovjek koji daje imetak jer osjeća slast kada on izdvoji imetak, pomogne siromaha, pomogne svog brata u nemolji, pomogne svog brata ili rođaka da vrati dug, osjeti slast. Na univerzitetu Yale u Americi dugo godina studiraju pitanje sreće. Znači, jedan projekat ima, mislim sada već preko 20 godina traje. Šta je to što čini ljude sretnim? Onda istraže. Kako to? Ko je sretan, ko je nesretan? Oni ne vjeruju u objave. Kažu, mi ćemo to neovisno o vjerama, neovisno o religijama, neovisno o starosnoj dobi, da vidimo šta je to što ljude čini sretnim. I kod njih na prvom mjestu je, ili među prva tri mjesta, je da čovjek učini dobro drugom insanu kojeg vidi uživo. Da je to prvi razlog koji čini čovjeka sretnim. I dok god ljudi imaju toga u sebi, tih elemenata, da pomažu drugi, zato ćete vi vidjeti, bez obzira na vjeru ili nevjeru, čak čovjek kad je nevjernik, ateista, kada drugoga pomogne, osjeti slast toga. A zamisli kada čovjek to uradi, a ima još vjeru, radi to u ime Allaha, radi to zbog toga što znači šta biti insan, kako to djeluje na insana. I zato onaj ko osjeti razliku između tog pomaganja ili drugog, mimo obaveznog, isto i sa namazom. Ko osjeti slast namaza mimo obaveznog, on se posebno veže. I zato su na početku već i poslanik alejhiselatu vesselam, koji je dobio uputu da dobrovoljno klanja, da klanja namaz od početka islama, i muslimani, prvi muslimani poput Ebu Bekra, obavljali namaz u Mekki. I oni kažu, mušrici Mekke, kažu, može, prihvatit ćemo da bude pod tvojom zaštitom o Ibnu Ed-Darinna, ali da namaz obavlja u svojoj kući i da ne ide među ljude da uči Kur'an. Ebu Bekr, kaže mu, pristaješ li? Pristajem. To je neki kompromis. I Ebu Bekr jedno vrijeme tako. Međutim, ima želju, veliku želju. To što on obavlja namaz, to što on uči Kur'an, ima veliku želju da to i drugi čuju. Jer onaj koji spozna najvrijedniju stvar, to neće čuvat za sebi. On to voli da drugi osjeti. I Ebu Bekr radijallahu anhu napravi ispred svoje kuće, tako stoji u hadisu kod Buharije, mesčit. Ne misli se mesčit, objekat. Nego kao kod nas u avliji da napravi mjesto gdje će klanjati. I Ebu Bekr počne klanjati ispred svoje kuće. I Ebu Bekr radijallahu anhu, kada obavlja namaz, plakao je u namazu.
uči Kur'an u namazu i plače. I okupljaju se mekanska djeca i žene oko njega da slušaju kako on uči Kur'an i kako klanja gledaju. I svakim danom sve više. I odmah primijete to vođe mušrika u Mekki i kažu: Ebu Bekre, mi se nismo tako dogovorili. To je prekršen dogovor. Zovnu Ibnu Ed-Derinu i kažu mu: Ebu Bekr je prekršio uvjet koji smo se dogovorili. Kaže Ibnu Derina: Ebu Bekre, ako hoćeš da budeš pod mojom zaštitom, onaj uvjet moramo i dalje ispunjavati. Kaže on: meni je draže da obožavam svog gospodara nego da ispunjavam taj uvjet. Kaže Ibnu Tehidni: onda moja zaštita više za tebe ne važi. Braći i sestre, Ebu Bekr obavlja namaz i vide ga kako obavlja namaz i čuju šta on uči u namazu. I to djeluje na ljude. Zato kod nas, kada čuju o islamu, oni ne čuju kako muslimani obavljaju namaz. Ne čuju te ajete koji se uče u namazu. Vidite samo pokrete. A zamislite kada bi čuli Kur'an. Kada bi mogli da razumiju Kur'an. Jer usmena riječ, učenje Kur'ana na glas, prenošenje Kur'ana usmeno, bio je jedini medij, jedino sredstvo kako su mogli dostavljati ljudima poslanicu. Nema drugog medija, nema štampane knjige, nema letka, nema pisma, nema elektronskih formi. Jedino je to način kako se može dostaviti ajet iz Kur'ana. I zato je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: Belihu anni walau ajet. Belihu anni walau ajet. Na arapskom 4 riječi. Kod nas malo više. Prenesite od mene makar jedan ajet. 6 riječi. U ovom hadisu nalazi se naredba, u ovom hadisu nalazi se olakšanje i u ovom hadisu nalazi se počast za onoga ko po njemu radi. Naredba: prenesite od mene. Prenesite. Počast od mene, od poslanika. Koga prenosiš? Od poslanika prenosiš aj. Naredba, počast i olakšica. Makar jedan ajet. I poslanik alejhi salatu vesselam rekao: morate od mene sve prenijeti. Ako ne prenesete od mene sve, vi ste nikakvi ljudi. Bitange. Propalice, ništa od vas nema. Prenesite od mene makar jedan ajet. I zato je misija islama velika. Jer da bi bio daja islamu, ne moraš znati Kur'ana. Ne mora znati ni pola Kur'ana na pamet. Ne mora znati ni 5 džuzeva na pamet. Dovoljno je da znaš nekoliko ajeta. I jedan od ajeta da izabereš tvoj sagovornik, da mu preneseš taj ajet. Znaš da u Kur'anu stoji i kažeš jedan ajet. I tako se dešavalo da su ljudi čuju samo jedan ajet. I taj ajet promijeni im život. Ima muslim i autori, neki autori sunena, zabilježili su da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike učio: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Onaj ajet koji često kod nas uče na kraju džume, na kraju hutbe. Doista Allah naređuje pravdu i dobročinstvo i da se udjeljuje, daje bližnjima i zabranjuje nevaljavštine
i zlo. Loša djela. Pa jedan beduin čuo ovaj ajet i kaže, ponovi mi taj ajet. Ponovi mi to što si rekao. Ne kaže ajet, ponovi mi to što si rekao. Pa poslanik ali i salatu se na ponovuć. Inna Allaha je amuru bil adli vol ihsani wa ita idil kurba. Venha anil fahša i vol munker. On kaže, ponovi mi prouči taj ajet. Poslanik ali i salatu se nam ponovo mu prouči taj ajet. A on kaže, svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha. I da si ti Allahov poslanik. Jer ovaj jedan ajet sadrži sve što je potrebno ljudima za vjeru, za moral, za rad, za porodicu, sve što je potrebno u jednom društvu i za jednog pojedinca da bude prava ljudina, kako mi to kažemo. Vjerovanju Allaha. Doista, Allah naređuje. Vjerovanju Allaha na prvom mjestu. Šta naređuje? Pravdu. U svemu. Nije pravdu u nečemu, nego u svemu, općenito. Kad kaže ja'muru bil adl el adl, u arapskom, kada dođe ovaj član prije, na početku imenice, određeni član el obuhvata, općenito je to značenje. Naređuje pravdu u svemu. Wal ihsan. I dobročinstvo. I znate, ihsan ima svoja dva značenja, općenita značenja. Ihsan, da čovjek bude na stepenu ihsana. Kako je poslanik alejhi salatu vesselam pojasnio, islam je da svjedočiš da nema drugog Boga osim Allaha i Muhammed Allahov poslanik, obavljaš namaz, daješ zekat, postiš Ramazan i obaviš hađu koliko možeš. Iman je da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, njegove poslanike, njegove knjige, sudnji dan i odredbu. A ihsan, kaže, to je da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Pa ihsan, da čovjek obožava Allaha kao da vidi Allaha. Ili ako ga ne može tako obožavati, onda da zna da Allah njega vidi. I drugi stepen ili drugo značenje ihsana, dobročinstvo ljudima. Dobročinstvo stvorenjima. Pa makar to bile životinje. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže inna Allaha katabe al-ihsana ala kulli shay. Allah je naredio ihsan, dobročinstvo u svemu. فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَةَ وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَةَ وَلْيُحِدَّ أَحَدُكُمْ شَفْرَتَهُ وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ. Kada ubijate, ubijajte s dobročinstvom. Kada koljete, misli se na životinje, braćo i sestre, onda koljite sa ihsanom, dobročinstvom. I naoštrite dobro nož i razrahatite životinje. Našli su jednom, ovaj hadis je u ovoj sahih, to je zbirci 40 hadisa imama Nevevija. Pa su našli kod nekog muslimana ovaj hadis i kažu, vidiš terorista. Evo, ubijajte. Ono misli se na životinje živi bili. Misli se na životinje. Pa i vi, dok god ima negdje da se meso jede, mora se zaklad. Ali poenta je poslanik alejhi salatu vesselam u ovom hadisu spomenuo da ovaj džin, kako da ljudi dođu do mesa, halal mesa, propisan je da bude na najbolji način učinjen. Najmilostiviji način da se nož naoštri i da se razrahati, kaže, razrahati te životinje. Subhano. Da razrahatiš. I zato i aktivisti sada na životinjama, oni kažu, to je sve mučenje životinja, nije to, treba pustiti životinje, vegetari i oni, da ne spominjemo, vi znate. Pa i u tome
postoji ihsan, dobročinstvo prema životinji koja je dozvoljena ljudima da je konzumiraju, odnosno čije je meso dozvoljeno da se konzumira. Wa ita idil kurba, i da se daje bližnjima, wa jenhanil fahša, i zabranja u ovom ajetu, i zabranjuje nevaljaštine, bludne radnje i ono što vodi bludu. Wal munker, i svako zlo. Subhala, i on čuo ovaj ajet, kaže, ponovim ponovo. Jedan ajet. Ponovim ponovo. Shvatio je značenje ovog ajeta. Shvatio je veličinu. I shvatio je da taj ajet nije mogao doći iz ljudske glave. I zato je posvjedočio da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik. Beduin, nije bio školu. Kaže, završio univerzitet tamo ili tamo. Pa mu je trebalo... Ne. Jednostavnost. I zato ga je Allah opisao bilisanin arabijin mubin, Kur'an, na jasnom arapskom jeziku. Jasan. Ne moraš studirati filozofiju da bi počeo razumijevati kur'anska značenja. Jednostavno, djeca razumiju. Neka značenja potrebno je da čovjek stekne neka predznanja da bi mogao poruke shvatiti. Uzvišeni Allah kaže u suri Al-Furqan: وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَانِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَانُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَيَزِيدُهُمْ نُفُورًا. Kada im se kaže učinite seđdu milostivom Rahmanu, oni kažu zar da nam naređuje, ko je Rahman, kažu, ko je milostivi? Zar da činimo seždu onome kome nam ti naređuješ? I to im povećava obijest. Mušrici Mekke nisu priznavali Kur'an. I nisu htjeli poslušati Kur'an. Nisu htjeli poslušati poslanika alejhi salatu vesselam kada se uči Kur'an. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ مُسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ, kada im se kaže milostivom seždu učinite, قَالُوا مَنْ رَحْمَنِ, kažu, ko je taj milostivi? A milostivi Ar-Rahman, Allahu Dželešanu ime, je ime koje se nakon imena Allah najviše spominje u Kur'anu. Da znamo da je Allahova Dželešanu milost velika, neizmjerna. Da znamo, kada hoćemo nekome da pojasnimo islam, da pokažemo islam, da strana milosti treba da bude istaknuta. I zato, kako šejtan uhvati nemuslimane, u svim državama postoji kazneno pravo. U svim državama. Nema država da nema kazneno pravo. I prije islama je postojalo kazneno pravo. I oni kažu, aha, i uzmu neka pitanja iz šerijatskog prava koja se tiču kaznenog prava i kaznenih dijela i kažu, e, vidiš islam. Dobro, mimo kaznenog prava, ima li ikakve milosti u islamu? Pa sve je milost. I ti kažeš, ljudi, pokorite se milostivom. Poslušajte milostivog. Prihvatite njegovu milost. Kaže, ko je milostivi? Omer Rahman, ko je milostivi? Ne prihvataju. Zar da se mi pokoravamo samo zato što nam ti naređuješ? Oholost. Ne daj im da to prihvati. I zato je oholost jedna od najvećih pregrada, prepreka za čovjeka da bude dostojno pokoran uzvišenom gospodaru. Kod nas kažeš ljudima, našem narodu, trebaš namaz. Nemoj ti meni, kaže, pričate. Nisam mu ništa rekao loše. Na lijep način mu kažeš. Ali on odmah, a nemoj ti meni. Znam, kaže, ja sve to.
odmah pokazuje znakove. Kod onih koji su u vjeri, hoćeš da mu pojasniš neki propis, neko značenje. A kaže, ne znam ja, zna li on to. Čitao sam ja nešto. Nije da ja nisam ništa čitao. Gledao sam ja predavanje, mislim na YouTube. Ne da. A kamo li da mu kažeš živ bio? Hajde malo sjedi. Imaš makar seminar. Pa ljetni seminar. Pa drugi seminar. Malo poslušaj, malo nauči. Sad imaš online školu. Online nauči, poslušaj. Ne treba tome. Znam ja. Bojezidum nufura i to im povećava udaljenost, subhanallah. Fama lahum ani tadhkirati mu'aridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Šta im je, kaže uzvišeni, pa od njega, Kur'ana, bježe kao da su magarci preplašeni koji bježe od zvijeri snažne, od lava. E tako bježe od Kur'ana. I nije čudno da onaj ko ne vjeruje u Kur'an bježe od Kur'ana. Ali je čudno kada čovjek, vjernik koji čvrsto vjeruje da je Kur'an Allahova knjiga, čvrsto ima želju, veliku želju da slijedi Allahu objavu, ali sam sebi ne nalazi vremena da čita Kur'an. E to je čudno. Ima vremena za vijesti, ima vremena za predizborne kampanje u Švedskoj, u Bosni i tako dalje. Nema vremena za Kur'an. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْ فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Oni koji ne vjeruju govore, nemojte slušati ovaj Kur'an i nadvičite ga. Uradite ono što će ih odvratiti od Kur'ana. لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ وَالْغَوْ فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Da budete iznad. I mi sebi dozvoljavamo da se okupiramo stvarima koje će nas odvratiti od Kur'ana. I zato, braće i sestre, praktično čovjek, musliman i muslimanka, u svom dnevnom rasporedu moraju imati vrijeme predviđeno, ili trebali bi imati, vrijeme predviđeno za druženje sa Kur'anom. Čitanje malog Kur'ana na arapskom jeziku, onaj ko zna čitati fino, ispravno na arapskom jeziku, ako ne zna da krene putem da to nauči, a potom da čita prijevod dok ne nauči arapski jezik. Jer samo tako može povećati svoje znanje. I zašto Kur'an? Zašto ne kažemo uzmi ovu knjigu ili uzmi onu knjigu? Zato što je Kur'an dostupan svakome. I zato što je Kur'an jedino što je čovjek obavezan da nauči od Allahove vjere, od tekstova. Ništa drugo nije obavezno. Jel ima neki hadis da se čuje da je obavezan čovjek da ga nauči? Nije mu ispravan namaz ako ne nauči taj hadis. Nema. Ali nije ispravan namaz ako čovjek ne zna ništa iz Kur'ana i hoće da klanja. Osim onome ko tek počinje. Za njega postoji izuzetak. A i njemu je obaveza da odmah starta učiti. Kaže uzvišeni u suri Al-Anbiya, وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَانُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَلْ عِبَادٌ مُكْرَمُونَ لَا يَسْبِقُونَهُ بِالْقَوْلِ وَهُمْ بِأَمْرِهِ يَعْمَلُونَ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى وَهُمْ مِنْ خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ. I oni govore, milostivi je sebi uzeo dijete. Subhana, uzvišen neka je on. Milostivi, kažu, uzeo je sebi dijete. Postoje tri skupine ljudi koje su smatrale da uzvišeni ima dijete. To su Mesihije, kršćani, koji su smatrali da je Isa Božji sin. Neke skupine Jevreja koji su smatrali da je Uzeir Božji sin i mušrici u Meki koji su smatrali da su meleci Božja djeca. Pa kad im se objasni, kada ih se pozove
da svjedoče da uzvišeni Allah je jedan, nije rođen i rodio nije, nema djeci, onda se njima to ne uklapa u ono što su naučili. وَقَالُوا تَحَذَا الرَّحْمَانُ وَلَدَا Oni govore, milostivi je sebi uzeo dijete, subhane, uzvišene ka je on. Uzvišeni Allah, kada kaže subhane, nakon neke tvrdnje, to je znači negiranje te tvrdnje. Isto kao mi kad vidimo nešto loše, naučili smo poslanika, ali i salatu salam, kad vidimo nešto loše, kao subhanallah. Tako. Pa kad se u namazu desi greška, kako kažemo mi? Subhanallah, u namazu. Dobro djelo, on pogriješiš malo, kako ukazuješ imamu? Kaže, subhanallah. Da bi on znao da se nešto pogrešno desilo. Pa kad uzvišeni Allah kaže, subhane, nakon ove tvrdnje, to znači to je pogrešno. Ali ne samo da je rekao subhane, da je ukazao na svoju veličinu uzvišenosti iznad onoga što oni govore, već kaže, bel ibadu mukramun. Ne. Oni su počašćeni Allahovi robovi. Ko? Meleci. Po čemu su meleci mukremun? I koristi se ovaj izraz koji je u osnovi kerem. Kod nas ima ime kerim. Kerem, plemenitost, počast, počašćen, kaj ikrami, ičrami gosta, počasti ga. Hel etake hadithu Ibrahime, dajfu Ibrahime el mukremin. Jel do tebe došla vijest o gostima Ibrahimovim počašćenim? Koji ih je počastio? Ibrahim a.s. ih je počastio da ih usluži. Allah ih počastio zadatkom. Zadacima ih je Allah počastio. Bel ibadu mukremun, ne kaže uzvišeni, oni su počašćeni robovi Allahovi. Šta je još to zbog čega su počašćeni? La jesbihunehu bin qaul, oni njega ne pretiču govorom, vahum bi emrihi ja'melun, i po onome što im on naredi, odi radi. Izvršavaju njegove naredbe. Ja'lemu ma bejne ejdihim wa ma halfahum, on zna ono što je bilo prije njih i ono što će biti nakon njih. Wala yashfa'una illa limen irtada. I oni se neće zauzimati na sudnjem danu, osim za onoga sa kim on bude zadovoljan. Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma kaže za ovaj ajet, onaj s kim će on biti zadovoljan, to je onaj ko posvjedoči da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik. Onaj ko posvjedoči šahadet, musliman. Pa će se za njega zauzimati meleci. Vahum, kaže uzvišeni Allah dalje u ovom ajetu, vahum min hašjetihi mušfiqun. I oni iz straho proštovanja prema njemu boje se. La ilaha illallah. Nikad griješili. Meleci. Imaju straho poštovanje prema Allahu. I boje se. Jehafune rabbehum min feukihim. Uzvišeni Allah drugom ajetu kaže, boje se gospodara koji je iznad njih. Subhanallah. Nije pogriješio. Nikada. A boji se Allah. Ibn Kathir navodi u svom tefsiru, a prije njega Ibn al-Mundhir, predaju u kojoj stoji da je Allah stvorio jednu grupu meleka i zadužio ih je da budu na seđdi. I od kako su stvoreni, do sudnjeg dana bit će na seđdi. Pa kad im se na sudnjem danu kaže, podignite se sa sežde. Oni će se podići i reći će subhana, subhanek, gospodar naš uzvišenci, nismo te obožavali onako kako tebi dolikuje u potpunosti. I oni se iz strahu poštovanja prema Allahu njega boje. Wahum min hašjetihi, hašjet, spominje uzvišeni gospodar. Hašjet je različit od straha. Jer čovjek se boji zvijeri. Strah ga je od zvijeri. Čovjek se boji neprijatelja. Strah ga je od neprijatelja. Prirodni strah.
ali ne voli zvijer i ne voli neprijatelja. I zato uzvišeni Allah kaže strahopoštovanje. Hašijet je da čovjek zna veličinu onoga koga se boji i da ga voli. To je hašijet. Znaš veličinu onoga koga se bojiš i voliš ga. Wohum min hašijetihi, oni iz hašijeta prema Allahu, iz strahopoštovanja prema njemu, strahuju od njega. I ovim hašijetom Allah je opisao poslanike. Yubelliguna risalati Allahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Oni prenose Allahove poslanice i strahopoštovanje prema njemu imaju i nije ih strah, ne boje se nikoga mimo Allaha. Wahum min khashyatihi mushfiqun. I Allah Žešanu opisao je učenjake sa hašjetom, osobinom ovom. Innama jehša Allahe min ibadihi l'ulema. Ulema se istinski boji Allah. Ima istinsko strahopoštovanje. Taj izraz se koristi. Zašto? Zato što onaj ko spozna gospodara, on osjeti to. Voli gospodara. Zna njegovu veličinu. I on se gospodara istinski boji. Uzvišeni Allah kaže u istoj ovoj suri وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ تَنْزِيلًا الْمُلْكُ يَوْمَ اِذٍ الْحَقُّ لِلْرَحْمَانِ وَكَانَ يَوْمًا عَلَى الْكَافِرِينَ عَسِيرًا. Na dan kada nebo se raspoluti oblacima i kada se meleci spuste, toga dana istinska vlast pripada će milostivom, a taj dan nevjernicima težak će biti. Pa je opet, opisujući sudnji dan, uzvišeni Allah spomenuo da je to dan kojem će istinska vlast, sva vlast pripadati milostivom. Opet milost spominje. Zašto spominje milost? Da ti i ja nikada ne gubimo nadu Allahovu milost. Ma šta uradili, ma koliko grešaka napravili, ne smijemo gubiti nadu u Allahovu milost. I onaj ko posluša Allahove ajde, wa idha qila lahum usjudu, kada im se kaže seždu učinite milostivo. Njega će Allah počastiti. Ako ga Allah ne počasti posebnim počastima na ovom svijetu, sigurno je da će ga počastiti posebnim počastima na onom svijetu. Jer na onom svijetu jedna skupina ljudi bit će poniženi, a jedna skupina ljudi bit će počašćeni. Allah će im ukazati na počasti. I zato, kako je rekao poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji bilježi Imam Muslim i u sličnoj verziji Imam Buhari u svojim sahihima, kaže, pa će doći gospodar na sudnjem danu i vjernici će svi prepoznati ga i učiniti mu seđu. Osim licemjera, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, njima će se kičma ukočiti, bit će poput stuba, poput štapa, neće se moći saviti. Pa će Allah dželešanu dati da se pokažu oni koji su bili iskreni vjernici na dunjaluku, koji su iskreno Allah dželešanu obožavali i oni koji su to lažno radili, pretvarali se. I Allah će nakon toga počastiti vjernike. Kul aminu bihi au la tu'minu. Recite, ko hoće neka u njega vjeruje, a ko hoće neka ne vjeruje.
Šta znači ovaj ajet? Ko hoće u njega neka vjeruje, a ko hoće u njega u Kur'an neka ne vjeruje. Ovaj ajet, braćo i sestre, znači kada bi svi ljudi i džinni bili nevjernici u Kur'an, kada bi svi ljudi, džinni i ljudi, bili vjernici u Kur'an, bez izuzetka, svaki, zbog toga Kur'an nimalo ne bi bio veličanstveniji. I kada bi svi ljudi i džinni bili nevjernici u Kur'an, to nimalo ne bi umanjilo od vrijednosti Kur'ana. Zato nema veće blagodati, nema veće vrijednosti, nema veće veze sa gospodarom nego preko njegove knjige, posljednje objave koju nam je objavio, i zato trebamo nju izučavati i sa njom svoj iman i znanje graditi. Molim Allah Želešanu da budemo od onih koji će biti na tom putu i da budemo od onih koji će on zbog toga na onom svijetu počastiti. Allahu ta'ala alamu sallallahu sallam ala nabina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in.